Dobrovoljni davaoci krvi kažu uvijek se rado odazivaju ovoj humanoj akciji jer darivanjem krvi nekome mogu da spasu život. Buta Neđo, 8. put dajem krv, motiv humanost, eto, da se može nekome pomoći, neki lijep način, to je to. Lizdek Aleksandar, 6. put dajem krv, a motiv, pa vjerovatno nekome može spasiti život, a nas ništa ne košta. Šef službe za transfuziju u bolnici Srbije u istočnom Sarajevu Jelena Stojanović-Lukić ocijenila je veoma značajnu akciju darivanja krvi, pogotovo u vrijeme godišnjih odmora. Veoma su nam značajne akcije u ovom periodu, jer poslije nekog perioda zatišja krenuli su operativni programi zaista intenzivno. Imamo veliku potrošnju krvi u proteklom periodu, a sezona je godišnjih odmora, tako da ljudi odlaze, nisu tu. Tako da akcija dolazi u pravo vrijeme, kada su zalihe krvi nešto smanjene. A danas ova krv koju ćemo prikupiti, kao i sva druga, ide prvenstveno za liječenje pacijenata u bolnici Srbija. Međutim, mi smo ista ustanova, znači sve transfuzije u Republici Srpskoj su jedna ustanova. Ukoliko postoji potreba za određenom krvnom grupom, mi onda pomažemo jedne drugima, znači šaljemo krv. Nekada su ukupan broj rezervi u našoj transfuziji je dobar, međutim može se desiti da jedna krvna grupa nedostaje, tako da tom odličnom organizacijom, razmjenom krvi, nijedan naš pacijent nikada nije bio ugrožen što se tiče toga da nema dovoljno krvi za njega. Sekretar opštinske organizacije Crvenog krsta Pale Jelena Petrović navela je da je ovo druga akcija darivanja krvi u ovoj godini koju je organizovao Paljanski Crveni krst. Pozdravljam sve davaoce koji su se javili danas, koji su odvojili svoje slobodno vrijeme. Imam dosta davalaca koji po prvi put se odlučili da daju krv i to nam je jako značajno jer većina davalaca po navršetku 65 godina starosti više ne mogu davati. Tako nam je jako bitno da zanavljamo naše nove davaoce, znači da ovi stariji koji prestaju sa davanjem, da imamo nove davaoce koji žele da budu humani i da daruju svoju dragocjenu tečnost. Imamo jedan određen broj davalaca koji nisu se mogli odazvati, imamo neki trenutno virus i zbog nekih drugih razloga, ali sve u svema akcija proči u najboljem redu. Ovo nam je druga akcija po redu u ovoj godini, s tim da vam napomenem da, znači, svake sedmice imamo najmanje dva apela iz bolnice kad ljudi idu na planirane, zakazane operativne zahvate, onda smo mi dužni da našim davaocima obezbijedimo 2 do 3 doze. Tako da ja obično na akciju pozivam oko 50 davalaca da bi po pozivu mogla da odgovorim na zahtjeve za te neke i hitne slučajeva i planirane operacije. Evo imamo sad danas rezervisano 9 doza za 3 operativna zahvata, 2 u Foči i 1 u Zoutoviću. Petrovićeva je navela da opštinski Crveni krst Pale u koordinaciji sa službom za transfuziju bolnice Srbija nastoji da obezbijedi dovoljne količine krvi da bi krv čekala pacijenta, a ne pacijent krv.